Više od 100 mještana Kakmuža prisustvovalo je današnjem zboru građana i svi oni stavili su svoj potpis na peticiju Ministarstvu energetike, industrije i rudarstva, kojom su izrazili nezadovoljstvo i protivljenje izvođenju bilo kakvih geoloških istraživanja na lokalitetu Prisoje Bukvik Majdan u mjesnoj zajednici Kakmuž u opštini Petrovo. Ja sam mještanin koji mi je kuća blizu tog dotičnog Majdana, nije samo moja, već i ostalih komšija. Postoji velika mogućnost da budemo ugroženi od tog ispitivanja i eksploatacije Majdana. Po pitanju puta, vode, svih subjekata, postoji mogućnost da budemo ugroženi. Prema tome ne bi nikako mogli dozvoliti da se ovaj Majdan pusti u funkciju i eksploataciju. Vjerovatno da ministar i ministarstvo nisu upoznati uopšte sa situacijom na terenu. Pomenuta lokacija se nalazi u naseljenom mjestu, ugrožava naselje, puteve, također isto blizina termomineralnih voda bit će sotim sigurno ugrožena. Odluku o sazivanju zbora građana donio je savjet ove mjesne zajednice, jer smatraju da se problem koji bi nastao ukoliko se realizuje odobrenje ministarstva za eksploataciju kamena tiče kompletnog stanovništva. Evo, bili smo prinuđeni danas da se okupimo, da sazovemo zbor građana na malo većem nivou, da nas ima što više i da bi kroz peticiju, potpisivanja same peticije i stali na kraj možda i prodaje nekih javnih dobara mjesne zajednice i same opštine Petrovo. Načelnik opštine Ozren Petković sugrađane je detaljno upoznao sa pomenutim rješenjem ministarstva i činjenicom da ministarstvo od opštine Petrovo nije tražilo bilo kakvo mišljenje ili stav po tom pitanju. Bez obzira što to nije zakonska obaveza ministarstva, u Petrovu smatraju da se mora čuti glas lokalne zajednice, čiji stanovnici najbolje znaju šta je za njihovu opštinu dobro, a šta pogubno. Građani mjesne zajednice Kakmuž su mi dali mandat i obavezu da poslije peticije se obratim nadležnom ministarstvu Vlade Republike Srpske i da tražim poništavanje ovoga postojećeg rješenja. Također ćemo na narednoj skupštini opštine Petrovo donijeti određene zaključke vezano za ovaj problem. Narednih dana peticiju će potpisivati Kakmužani koji danas nisu bili u prilici da prisustvuju zboru građana. Vjeruju da će resorno ministarstvo nakon toga povući rješenje kojim je privrednom društvu Fabis Gračanice odobreno izvođenje detaljnih geoloških istraživanja do kraja januara naredne godine. Izrada tri istražne bušotine ukupne dubine bušenja 150 metara, kao i projektovane rudarske radove i eksploataciju 200 metara kubnih kamena. Ukoliko se ministarstvo, odnosno Vlada Republike Srpske, ogluši o stav građana, Kakmužani su najavili i oštrije mjere borbe za zaštitu svog životnog prostora.